Pratite pregled vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ja sam Aleksandra Kenig. Danas je u zgradi opštine Stara Pazova potpisan javni ugovor za prvo javno-privatno partnerstvo između opštine Stara Pazova i privatnog partnera kompanije Baumaster za realizaciju projekta javno-privatnog partnerstva za finansiranje, izgradnju i održavanje lokalne putne infrastrukture na teritoriji opštine, a potpisali su ga Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, i Lazo Pribišić, direktor kompanije Baumaster, ovlašćeni predstavnik konzorcijuma kompanija koje su deo projekta. U okviru projekta u narednih 120 dana biće asfaltirane sve neasfaltirane ulice na teritoriji opštine. Potpisivanjem ugovora obeležen je još jedan krupan, ali siguran korak u stvaranju bolje, lepše i uređenije opštine Stara Pazova. A svečanom činu potpisivanja prisustvovali su i Goran Savić, pomoćnik predsjednika opštine Stara Pazova, i Marina Savić, šefica opštinske kancelarije za lokalno-ekonomski razvoj. Srbija je lojalan partner Nemačkoj, izjavio je danas premijer Srbije Aleksandar Vučić nakon razgovora sa premijerom Nemačke pokrajine Hesen Folgerom Bufijeom, primetivši da je činjenica što Bufije ima porodične veze sa Srbijom dobra osnova za još bolje odnose Srbije i Hesena, ali i Srbije i Nemačke. Vučić, koji je inače drugi srpski premijer koji je posjetio pokrajinu Hesen, novinarima je izjavio da je sa Bufijeom razgovarao o mnogim pitanjima, a posebno je, kako je rekao, zadovoljan što je Srbija do sada imala podršku Nemačke i Hesena na njenom putu ka Evropskoj uniji. Podsjetio je na značajne ekonomske veze Nemačke i Srbije, navodeći da u Srbiji radi 370 nemačkih kompanija koje zapošljavaju više hiljada ljudi, te dodao da je trgovinska razmjena samo za Hesenom iznosila prošle godine više od 300 miliona evra. U zajedničkoj akciji pripadnika Uprave granične policije, Uprave carine i Policijske uprave u Sremskoj Mitrovici na graničnom prelazu Šid u Šleperu sa Polu Prikolicom Marke Reno otkriveno je zapljenjeno 21.193 boksa cigareta Marble Filter Deluxe bez akciznih markica. Cigarete su bile sakrivene u šupljim delovima krana koji je šleperom za Italiju prevozio bugarski državljanin 43-godišnji SD. Vrednost zapljenjene robe se procenjuje na preko 40 miliona dinara. Po nalogu nadležnog tužioca za vozača je određeno zadržavanje do 48 časova. Osumnjičeni će u zakonskom roku uz krivičnu prijavu za krivično delo krijumčarenje biti doveden na saslušanje u osnovno javno tužilaštvo. A zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela razbojništvo, laka telesna povreda i nasilničko ponašanje, pripadnici policije u Staroj Pazovi su uhapsili dva maloletnika. Nakon saslušanja u Višem javnom tužilaštvu u Sremskoj Mitrovici, određen im je pritvor do 30 dana. Također, zbog osnova sumnje da su učestvovali u izvršenju navedenih krivičnih dela protiv još četvorice maloletnika, podnete su krivične prijave nadležnom tužilaštvu u redovnom postupku. Oni se terete da su po dvojica ili trojica u grupi u februaru i martu ove godine fizički napali dvojicu mladića, vozača gradskog autobusa i jednu putnicu i naneli im telesne povrede koje su konstatovali dežurni lekari. Sutra se navršava 17 godina od NATO bombardovanja Srbije, u kojem je za 78 dana ubijeno najmanje 2.500, ranjeno i povređeno više od 12.500 ljudi. U ovoj akciji poginulo je više od 1.000 pripadnika Vojske Srbije i policije, a teže i lakše ranjeno oko 6.000 civila, među njima i 2.700 dece. Ukupna materijalna šteta procijenjena je na više desetina milijardi dolara. Datum koji nikada ne smemo da zaboravimo biće obeležen sutra i u Staroj Pazovi. U zgradi opštine Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, organizovat će prijem za roditelje i rodbinu svih poginulih boraca, a nakon prijema oko 10 časova i 30 minuta biće položeni venci i cveće na spomen obeleže šestorici Staropazovčana koji su nastradali tokom NATO bombardovanja. Obeležavanje 17. godišnjice od bombardovanja Srbije organizuje opštinski odbor Subnora i opština Stara Pazova. Udruženje ratnih vojnih invalida opštine Stara Pazova obeležit će sutra godišnjicu početka NATO agresije na našu zemlju, a u saopštenju udruženja navedeno je da će godišnjica biti obeležena u hramu Svetog proroka Ilije u Staroj Pazovi sa početkom u 11 časova i 30 minuta. Opštinski odbor Srpske napredne stranke Stara Pazova svečano je danas uz prisustvo visokih predstavnika predsjedništva stranke, članova i simpatizera zvanično otvorio nove stranačke prostorije za naselje Stari Banovci, Novi Banovci, Surduk i Belegiš. Nove prostorije se nalaze u Novim Banovcima u Svetosavskoj ulici broj 2. Nekoliko godina unazad sve je više ljudi koji prepoznaju ozbiljan i odgovoran rad Srpske napredne stranke, veliku predusretljivost prema građanima i problemima sa kojima se susreću. Ovo je doprinelo stalnom porastu članstva, pa je samim tim i potrebno
potreba za kancelarijom bila veća, istakli su iz opštinskog odbora. Ovo je treća po redu kancelarija, to jeste prostorije stranke u opštini Stara Pazova. Odbojkašice Jedinstva i Stare Pazove igraće u polufinalu play-offa u prvenstvu Srbije pošto su u trećoj odlučujućoj utakmici pobedili sinoć na svom parketu Dinamo iz Pančeva sa 3-1 u setovima. Protivnik Jedinstva u polufinalu će biti ekipa Železničara iz Lajkovca koja je u tri utakmice bila bolja od Tenta iz Obrenovca. U drugom polufinalu sastaće se šampion Vizura iz Beograda koja je eliminisala u dve utakmice Crvenu zvezdu i NIS Spartak iz Subotice koji je bio bolji od MD Zrenjanina. Zbog obaveza juniorske reprezentacije Srbije play-off se prekida i nastavit će se 5. aprila kada će se igrati prve utakmice u Staroj Pazovi i u Beogradu. A danas je počelo novo nadmetanje najboljih tenisera i teniserki sveta u Majamiju. Srpski teniser Dušan Lajović meč prvog kola danas igra protiv kvalifikanta domaćeg takmičara Denisa Novikova, a očekuje se da Lajović prođe ovu prepreku i zakaže balkanski okršaj protiv Marina Čilića. Turnir u Majamiju će trajati do 3. aprila, a igra se za ukupan nagradni fond od 7 miliona dolara. Vreme sutra prepodne oblačno, tokom jutra i sa slabom kišom. Posle podne i uveče očekuje se prestanak padavina i razvedravanje. Maksimalna temperatura vazduha 9 stepeni. To bi bilo sve za ovo izdanje vesti. Hvala vam na pažnji i ostanite uz naš program. Doviđenja.